Poštovano društvo, dobar dan, dobrodošli na moj kanal. Moje je ime Radovan Josipović sa Radovan Josipović poljoprivredni kanal. Malo krećem sa vlogovima. Vlog broj 1, to je o mom rodnom selu Dvorska. Dvorska u opštini Krupanj. Dvorska je naselje u Srbiji u opštini Krupanj u Mačvanskom okrugu. Prema popisu iz 2011. godine je 891 stanovnik. Nedaleko od naselja se nalaze ostaci utvrđenog grada. Dvorska je stara tvrđava pored istoimenog sela u blizini Krupnja. Narodna tradicija ga pripisuje sremskom kralju Dragutinu Nemanjiću, koji je vladao ovim prostorima. Danas ima ostataka tvrđave Pravoslavna crkva usekovanja glave svetog Svetog Jovana Krstitelja u Dvorskoj, naseljenom mestu na teritoriji opštine Krupanj, podignuta je 1935. godine, pripada eparhiji Šabačkoj Srpske pravoslavne crkve. Inicijativa za podizanje crkve u Dvorskoj na imanju braće Milana i Damjana Obradovića krenula je 1933. godine od strane meštana. Iste godine su započeti radovi kopanjem temelja, a u letopisu crkve je napisano: temelj smo kopali u vidu krsta sa 14 ćoškova, a onda zvali popa Leonida Kosteljeva da dođe da ih osvešta. Potom smo je za 2 godine ozidali i pokrili i sa najvažnijim potrebama snabdeli. Crkvu je osveštao na Mladu nedelju 7. juna 1935. godine tadašnji episkop Simeon. U letopisu je još zabeleženo da su 1983. i 1984. godine vršene popravke na građevini, kada je promenjen krov i malter i postavljena nova lamperija u crkvi. Na sednici upravnog odbora od 29. juna 1985. godine doneta je odluka da se uz crkvu sazida zvonik. Radovi su otpočeti na proleće 1986. godine, a završeni postavljanjem krsta 17. maja 1989. godine. Zbog popuštanja temelja, zbog sleganja zemljišta i vlage, što je dovelo do pucanja zidova, dotrajalosti krova, ukazala se potreba za obnovom hrama. Obnova je započeta po Vaskrsu 2014. godine i traje danas. Veliki vam pozdrav i sve najbolje. Sub, like i zapratite kanal ako hoćete, nije obavezno. Sve vam najbolje želim od sveg srca.